SK i selo kod Petrovca na Mlavi priveden je, a određen mu je pritvor do 30 dana. Veliko poštovanje, dobrodošli na kanal Srbija Info. Muškarac SK 49 iz sela Ranovac kod Petrovca na Mlavi priveden je u sredu zbog sumnje da je izvršio krivično delo obljuba zloupotrebom položaja, odnosno da je obljubio svoju ćerkicu. On je priveden juče, a slučaj je prijavio rođak. SK inače na svom Facebook profilu ima 1500 prijatelja, od kojih su gotovo sve mlade žene i devojke. Skoro da nema ni jednog profila muškarca. Mnogi od njih reklo bi se i nisu pravi. Od drugih informacija o sumnjičenim muškarcima na društvenim mrežama nema ništa osim jedne profilne fotografije. Podsjetimo, stravičan zločin prijavljen je policiji 15. oktobra. Prijavio je rođak koji je video komunikaciju osumnjičenog na Facebooku. Policija je vršila proveru u predistražnom postupku i prijavila slučaj Višem javnom tužilaštvu u Požarevcu 25. oktobra. Rekli su nam iz Višeg javnog tužilaštva u Požarevcu. On se pretužiocem branio ćutanjem, a šokirao je kada je zatražio da plati kaznu i da ga puste. Kako pišu mediji, osumnjičeni je ćerku sa kojom živi više puta silovao u poslednje 3 meseca, a na Facebooku se navodno hvalio da je tako priprema za brak. Osumnjičenom SK je određen pritvor do 30 dana. Sudija za prethodni postupak Višeg suda u Požarevcu odredio je jednomesečni pritvor za Slađana K49 iz okoline Petrovca na Mlavi, zbog sumnje da je obljubio svoju 12-godišnju ćerku. Tom prilikom on je opisao šta je radio, ali je to predstavio kao nešto prirodno, što ne podleže krivičnoj odgovornosti. O tome šta je radio nad svojom ćerkom osumnjičeni je objavljivao na Facebook grupi svojim istomišljenicima, što je primetio jedan njegov rođak i prijavio policiji. Inače, osumnjičeni ima ukupno 5 dece, troje je punoletno, a osim devojčice od 12 godina ima i dečaka od 10 godina. Dvoje maloletne dece je smešteno u hraniteljsku porodicu.